Vašu F televiziju možete gledati širom Srbije. Zaječar, Bor, Boljevac, Knjaževac, Sokobanja, Svrljig, Niš, Bela Palanka, Pirot, Negotin, Majdanpek, Kladovo, Žagubica, Kučevo, Petrovac, Golubac, Veliko Gradište. Budite sa nama, vaša F televizija. Ministar financija Siniša Mali rekao je da će prosečna zarada u decembru preći 500 evra, čime se ispunjava obećano, ali da će vlada nije ni time zadovoljna, već želi da životni standard bude još bolji, navodeći da je ovo postignuto na zdravim ekonomskim osnovama. On je rekao da očekuje da budžet za narednu godinu, o kojem počela rasprava u Skupštini Srbije, bude usvojen do kraja novembra, navodeći da je na neki način prekretnica posle teških i uspešnih reformi pokrenutih 2012. godine. Kako je rekao, dva glavna cilja budžeta su povećanje plata i penzije, minimalne cene rada i ubrzani privredni razvoj, jer nikad više nego ovim budžetom nije planirano za javne investicije. Hidroelektrana Đerdap 1 kod Kladova u punom kapacitetu radi od 72. godine i proizvela je struju u vrednosti od 14 milijardi evra. Kada se završi poslednji šesti agregat, biće, kažu, kao nova. Već se rade planovi sanacije hidroelektrane Đerdap 2 kod Negotina. Đerdap 2 i Đerdap 1 i ceo hidrosektor Srbije je veoma važan za EPS. Dakle, mi iz hidrosektora proizvodimo 1/3 električne energije, rekao je Milorad Grčić, vede generalnog direktora EPS-a, a EPS obnovu Đerdap hidroelektrana radi sa ruskom kompanijom Silovije Mašini. Danas je počela isplata redovne novčane naknade nezaposlenim licima za oktobar, objavila je Nacionalna služba za zapošljavanje. Isplata privremene novčane naknade licima koje žive na teritoriji Kosova i Metohije i izvan nje biće isplaćena u petak 22. novembra. U subotu 23. novembra počeće isplata drugog dela oktobarskih penzija preko tekućih računa korisnika. U ponedeljak 25. novembra počeće dostava penzija na kućne adrese i preko šaltera pošta, piše u saopštenju PIO fonda. Za uređenje staze na gradskom groblju u Boru lokalna samouprava je iz gradskog budžeta ove godine izdvojila 2 miliona dinara. U proteklih 15 dana urađen je osnovni sloj i asfaltiranje približno 450 metara glavnih staza koji istovremeno služe i kao pristupni put za vozila. Jedan deo ovih puteva ranije je bio asfaltiran, ali je propao i bila je neophodna rekonstrukcija, dok je deo staza koji je urađen u novijem delu asfaltiran prvi put. U lokalnoj samoupravi u Boru kažu da su ovi radovi na uređenju groblja pokrenuti na inicijativu građana i javnokomunalnog preduzeća 3. oktobar i da se naredne godine planiraju nešto veći radovi i obnova i asfaltiranje oko 1,5 km staza. U toku je i eksproprijacija parcela u okolini groblja, ne samo u gradu, već i u selima, kako se ne bi pojavili problemi sa mestom za sahranjivanje pokojnika. Javno preduzeće za stambene usluge u Boru počelo je sa organizovanjem sredom i petkom od 10 do 12 sati prijema građana. Na prvom prijemu 10 građana je zatražilo pomoć u rešavanju problema, a najčešći su velika dugovanja za komunalne usluge. Problemi u ovoj oblasti su veliki i građani se svakodnevno obraćaju za pomoć. Da bi bili što efikasniji u rešavanju problema u javnom preduzeću za stambene usluge, odlučili su da organizuju prijem građana. U javnom preduzeću za stambene usluge planiraju, ukoliko bude potrebno, da u rešavanje problema sugrađana uključe i ostale direktore javno-komunalnih preduzeća. Osim na velika dugovanja za komunalne usluge, prvog dana prijema u javnom preduzeću za stambene usluge, građani su se žalili na probleme održavanja zgrada. Dom zdravlja i opšta bolnica u Zaječaru nastavljaju sa skriningom karcinoma dojke u cilju ranog otkrivanja te bolesti. Služba za zdravstvenu zaštitu žena Doma zdravlja i radiološka služba opšte bolnice Zaječar obaviće u novembru mamografske preglede dojki ženama koje su rođene 1960. godine od 10 do 12 časova.
Sokobanja je proglašena destinacijom zdravlja na trećem međunarodnom wellness spa festu koji je pod visokim pokroviteljstvom Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija održan u hotelu Metropol Palace u Beogradu. Rekao bih da ovo nije samo priznanje turističkoj organizaciji Sokobanja, već svim nosiocima turističke ponude u ovom mestu. Uostalom i samo priznanje Glas i destinacija zdravlja, a dodeljeno je na osnovu preporuke i kandidature mnogih turista koji su ove godine boravili u Sokobanji, a oni su taj utisak o ovom mestu stekli na osnovu kompletne ponude potencijala koji su u funkciji smeštenih i ugostiteljskih usluga, wellness i spa centara i možda svakog individualnog susreta sa sugrađanima, tako da ovo priznanje pripada celoj Sokobanji, svim njenim građanima i ja sam zaista ponosan što sam u tome svih njih primio ovo priznanje, rekao je Ljubinko Milenković, direktor turističke organizacije Sokobanja. Danas je Aranđelovdan, sabor Svetog Arhangela Mihajla. Česta slava u našem narodu, po brojnosti svečara odmah je iza Nikoljdana. U narodu se veruje da vreme na Aranđelovdan pokazuje kako će biti tokom cele zime i proleća. Ustanova Centar za kulturu grada Bora uz podršku Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije i Gradske uprave grada Bora organizuje 15. festival Vlaške izvorne pesme u petak 29. novembra u sali muzičke škole. Festival je takmičarskog karaktera u kojoj će učešće uzeti učesnici iz različitih opština u dve kategorije, solo pesma sa muzičkom pratnjom i solo pesma bez muzičke pratnje. Izvođače prati orkestar Ustanove Centar za kulturu grada Bora, a gost festivala je Zvorinka Milošević. Cena ulaznice 150 dinara, a početak je u 19 časova. Jednostavno vaš F radio 90,8 MHz. U petak iznad većeg dela zemlje promenjivo oblačno i suvo sa sunčanim intervalima. Na istoku i jugoistoku potpuno oblačno, mestimično sa kišom. Jutarnja temperatura kretaće se od 4 do 9, najviša dnevna od 10 do 15, a na istoku i jugoistoku zemlje oko 8 stepeni. U Zaječaru sutra oblačno i hladnije, povremeno sa slabom kišom. Jutarnja temperatura 2, najviša dnevna 8 stepeni. Pozdrav i poštovanje iz grada Negotina. Ovo je jedna od glavnih ulica u Negotinu, ulica koja vodi prema autobuskoj stanici. Kao što možete da vidite, sve redom prokopano. U pitanju su instalacije, nove instalacije za grejanje. Radovi su u toku. Kad im vreme nije, mučenici, radnici rade. I po ovom hladnom i vetrovitom danu, ali kada će se sve ovo završiti, ostaje veliki znak pitanja. Evo, pogledajte. Hvala lepo, prijatno, pozdrav.